U strukturi setve ove godine kukuruz će biti najzastupljenija biljka. Paori se odlučuju i za soju, dok su površine pod šećernom repom prepolovljene. Đorđe Bugarin iz Privredne komore Vojvodine kaže da je na smanjenje hektara pod slatkim korenom uticala pre svega prošlogodišnja situacija. Seje se intenzivno i suncokret, mada ne u očekivanim površinama. Verovatno su razlozi u tome što proizvođači nisu do kraja zadovoljni cenom koja je ostvarena prošle godine, ali se ipak nadamo da će biti između 140 i 150 hiljada hektara pod ovom biljnom vrstom. Soja je također veoma interesantna za setvu i ona će se održati na godinama uobičajenim površinama između 160 i 170 hiljada hektara kad je Vojvodina u pitanju. Nažalost, očigledno je ono što smo mi već govorili u toku prošle godine da će podbaciti, odnosno podbacila je setva šećerne repe i čak ni one pesimističke cifre od 40 hiljada hektara koliko smo mi planirali, odnosno prognozirali da će biti zasejano, nije zasejano i prema informacijama koje imamo u Prirodnoj komori Vojvodine do sada je posejano oko 32 ili možda nešto malo više hiljade hektara pod šećernom repom. Znači, ostali su toj proizvodnji verni samo oni proizvođači koji su bili čvršće vezani za fabrike, a neke fabrike očigledno neće u ovoj godini imati dovoljno količina šećerne repe za preradu. Tu pre svega mislim na one fabrike koje nisu uspjele da do početka setve izvrše isplatu prošlogodišnjeg roda, i onako umanjenim cenama koje nisu zadovoljile poljoprivrednike. Osim setve, Bugarin kaže da je neophodno prihraniti žitna polja, ako to do sada nije obavljeno, zatim suzbiti korove i obratiti pažnju na bolesti pšenice.